U Sportskom savezu Kraljevo od početka godine održano je dosta manifestacija, kroz koje su pažnju posvetili svima, od predškolaca do vrhunskih sportista. Ovoga puta odlučili su da daju šansu najstarijim sugrađanima da pokažu svoja sportska umeća. Sljedeće nedelje po prvi put organizuju u saradnji sa Udruženjem penzionera Kraljevo sportsku manifestaciju Treće sportsko doba. Javila se nova ideja za nečim novim, nešto što nismo do sada organizovali, tako da smo u saradnji sa Udruženjem penzionera grada Kraljeva, gospodinom Drobnjakom i gospodinom Milojevićem, zamislili da sprovedemo jednu akciju pod nazivom Treće sportsko doba. Dakle, mi nismo objedinili još samo tu kategoriju sporta u našem gradu i želimo da budemo aktivni i na tom polju i želimo da svim penzionerima i ljudima koji su u nekom trećem dobu životnom, posvetimo pažnje i želimo da se i oni bave sportom i da njima organizujemo neku sportsku manifestaciju. Manifestacija Treće sportsko dobo držat će se na stadionu i terenima pored Ibra u petak 19. augusta sa početkom u 9 časova. Oko stotinak najstarijih sugrađana nadmetaće se toga dana u 5 disciplina: košarci, malom fudbalu, pikadu, šahu i brzom hodanju. Učešće su do sada najavili penzioneri iz Kraljeva, Vrnjačke Banje, Raške i Novog Pazara. Mi smo ove godine prvi put ćemo da organizujemo takmičenje penzionera na nivou Raškog okruga. Ovde smo pozvali da dođu iz Vrnjačke Banje, su nam poslali ekipu, sigurno Novi Pazar je obećao da će nam pošalje ekipu, dve, tri ekipe, i mi ovde imamo za svake ove discipline ekipu, po nekoliko ekipa. Najbolji će ići tamo za Vrnjačku Banju. Ja ovom prilikom pozivam penzionere da 19. dođu da posmatraju i gledaju našu manifestaciju. I istovremeno i pozivam one koji se nisu do sada javili za takmičenje da se jave do 15. to je ponedeljak. Savez penzionera i Pokret trećeg doba organizuju već 15 godina olimpijadu, takmičenje penzionera u Vrnjačkoj Banji, koja će se ove godine održati od 28. septembra do 2. oktobra. Najboljih 5 ekipa u svih 5 disciplina na takmičenju Treće sportsko doba u Kraljevu učestvovaće na pomenutoj olimpijadi.